Dobroveče, poštovani gledaoci, gledate još jedno izdanje emisije About Us. Za sve ljubitelje starogradske izvorne muzike upriličeno je večer gdje su eminentni izvođači oduševili ne samo pripadnike starije, već i mlađe generacije. Mi ćemo pokušati da vam prikažemo bar dijelić atmosfere. Veliki je broj definicija koje muziku svijeta određuju kroz nabrajanje muzike koja u nju spada ili ne spada, mada često bez nekog jasnog kriterijuma, te stoga sve to ne bi imalo smisla. No neko opštije određenje zajedničko većini definicija je da se pod etnom muzikom podrazumijeva muzika koja je tradicionalna, narodna, izvorna, koju stvaraju i izvode starosjedioci, koja obuhvata svaku kulturu i društvo na planeti. Upravo su pojmovi poput tradicionalnog, izvornog, narodnog ključni za razumijevanje ove muzike. Nije bitno da li ćemo je zvati starogradskom, izvornom ili etnom muzikom, bitno je to da ova muzika predstavlja pravi užitak za svakog pravog slušaoca. Samo ja tu na tugu,
Starogradska muzika je naziv za muzički stil koji je bio popularan početkom 20. vijeka. Predstavljao je spoj tradicionalne narodne muzike sa tih područja i uticaj tadašnje zabavne muzike koja je dopirala sa zapada. Skoro svako večer.
zavoli. Samo tebe draga, na vikavcu nema. Samo tebe draga, na vikavcu nema. Više grade, grade, gdje je moja draga. Koda sam sretna, nikad nije bila. Gledao sam Drinu, dok me je ljubila. Zar je naše noći već zaboravila? Zar je naše noći već zaboravila? Prema riječima Almira Martinovića, jednog od glavnih organizatora, interesovanje ga je iznenadilo pa su u posljednjem trenutku odlučili da samo oni koji imaju pozivnice mogu prisustvovati koncertu, ali je i obećao da Bjelopoljci uskoro mogu očekivati veći koncert.